Poštovani gledalci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Pripadnici saobraćajne policije u Staroj Pazovi i Sremskoj Mitrovici zaustavili su sinoć dvojicu vozača koji su upravljali vozilima u stanju potpune alkoholisanosti. 46-godišnji vozač iz Stare Pazove upravljao je putničkim automobilom marke Renault sa 2,87 promila alkohola u organizmu i bez vozačke dozvole, koja mu je prethodno oduzeta zbog nesavesne vožnje, dok je 38-godišnji vozač iz Sremske Mitrovice upravljao teretnim vozilom sa 2,15 promila alkohola u organizmu. Obojici vozača je određeno zadržavanje do 24 sata, nakon čega će zbog prekršaja nasilnička vožnja biti privedeni nadležnim prekršajnim sudovima. Apelujemo na sve vozače da dosledno poštuju ograničenja brzine, ne konzumiraju alkohol ukoliko voze i da koriste sigurnosne pojaseve, čime čuvaju svoju i bezbednost ostalih učesnika u saobraćaju. U Srbiji je u poslednja 24 sata od koronavirusa preminulo još 17 osoba, dok je novo zaraženih 4071 osoba. Na respiratorima trenutno je 166 pacijenata obolela od koronavirusa. Do sada je obavljeno ukupno 1.613.682 vakcinacije, a drugu dozu primilo je 592.903 građana. U Staropazovačkoj opštini registrovano je 30 novih slučajeva zaraze koronavirusom u poslednjih 24 sata, što predstavlja porast u odnosu na prethodne dane. Trenutno je aktivno 225 slučajeva zaraze, saznaje Radio Televizija Stara Pazova i Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica. Pred COVID ambulantom u Staroj Pazovi primetne su gužve tokom celog dana, a broj pregleda premašuje stotinu. Evidentno je da sugrađani ne poštuju u potpunosti strogo propisane mere prevencije, stoga iz Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj apeluju na nošenje zaštitne maske, držanje odstojanja i poštovanje zabrane okupljanja u cilju sprečavanja širenja pandemije. Imunizacija protiče po planu i spiskovima elektronske uprave u dve smene. Vakcinacija i revakcinacija biće vršene i tokom vikenda, kažu nadležni. Trenutna situacija sa epidemijom COVID-19 je takva da ćemo imati rezultat samo ako prekinemo kontakte u narednih 5 do 7 dana, izjavio je danas ministar zdravlja Zlatibor Lončar i zamolio građane da to shvate i bez propisivanja takvih mera. Nakon sastanka ministra zdravlja Zlatibora Lončara sa direktorima COVID bolnica, saopšteno je da se koronavirus ponovo zahuktava i da je veći broj primljenih u bolnice nego otpuštenih. Veliki je broj pregleda u trijažnim centrima, rekla je Ivana Milošević, zamenik direktora infektivne kliničke kliničkog centra Srbije. Dogovoreno je da se bolesnici pre svega upućuju u COVID bolnice u Batajnici i Kruševcu, a da kliničko-bolnički centar Bežanijska kosa i Zvezdara za sada ne prelaze u COVID sistem. Naravno, kako je dodala, računa se na kapacitete kliničko-bolničkog centra Zemun i Dragiša Mišović. Novi sastanak će biti održan u ponedeljak. Tokom jučerašnjeg ročišta za slučaj Jovanjica pred specijalnim sudom svedočili su radnici firme Superior, koja je sarađivala sa Koluvijom. Svedoci su potvrdili da su zajedno sa Koluvijom u 12 navrata rasade konoplje izvozili za Makedoniju. Radnici laboratorije u Superioru opisivali su kako su radili na razmnožavanju semena konoplje od marta 2019. godine, međutim istakli su da je njima rečeno da je reč o industrijskoj konoplji. Podsjetimo, većinski vlasnik firme Jovanjica Predrag Koluvija uhapšen je novembra 2019. godine sa falsifikovanom službenom policijskom ispravom kod sebe. Tada je otkriveno, kako se navodi u optužnici, da se u plastenicima na imanju čiji je vlasnik nalazi oko 649,4 kg osušene marihuane, ali i plantaža od 65.581 stabljike kanabisa.
U ponedeljak i utorak 8. i 9. marta u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi biće prikazan švedski animirani klasik o razmaženom mačetu bez repipele u terminu od 17 časova, dok je od 19 časova na repertuaru Berlin Alexander Plac najnovija filmska adaptacija istoimenog romana Alfreda Doblina, jednog od najvećih književnih dela 20. veka. Cena karte je 250 dinara i Centar za kulturu Stara Pazova apeluje na posetioce da se pridržavaju propisanih mera prevencije. Malo ko se početkom ove odbojkaške sezone nadao da će najmlađa ženska ekipa u Superligi Srbije doći u situaciju da se bori za ulazak u polufinale play-offa i da ih od tog uspeha deli samo jedna pobeda. U sredu su odbojkašice jedinstva savladale Crvenu zvezdu na njenom terenu u Beogradu sa 3-1 i ukoliko pobede i sutra u revanš meču u Staroj Pazovi, naći će se među četiri najbolje ekipe u zemlji. U normalnim okolnostima hala sportova u ulici Branka Radičevića bila bi krcata. Međutim, zbog epidemiološke situacije gledaocima neće biti dozvoljen pristup u salu. Svi zainteresovani mogu pratiti uživo prenos utakmice na programu radiotelevizije Stara Pazova ili na našem YouTube kanalu od 19 časova. Za vikend počinje prolećni deo sezone za fudbalske klubove iz Staropazovačke opštine. U 20. kolu Srpske lige Grupa Vojvodina u subotu fudbaleri Omladince iz Novih Banovaca će u Belegišu kao domaćini ugostiti ekipu Bačke 1901 iz Subotice. Jedinstvo će u Staroj Pazovi igrati protiv Borca iz Sakula, a Dunav iz Starih Banovaca u nedelju u Perlezu igra derbi Začelja protiv Vojvodine. Na prolećnom delu sezone Jedinstvo startuje sa 8., Omladina sa 13., a Dunav sa pretposlednjeg 19. mesta na tabeli. U okviru 18. kola Vojvođanske lige Grupa Jug u subotu Jadran iz Golubinaca gostuje Crvenoj zvezdi u Novom Sadu, a u nedelju Podunavac na svom terenu u Belegišu dočekuje Mladost iz Bačkog Jarka. Sremac u Vojki igra protiv Jugovića iz Kaća, Radnički iz Nove Pazove igra u Rumenki protiv Jedinstva. U drugom delu sezone Radnički startuje sa 10. Sremac sa 11. Podunavaca 15. i Jadran sa pretposlednjeg 17. mesta na tabeli. U Srbiji će sutra ujutru i prepodne u zapadnim, centralnim i južnim krajevima biti oblačno, mestimično sa slabim snegom, a prepodne na severu, sredinom dana i posle podne i ostalim predelima doći će do razvedravanja. Duvaće slab i umeren na istoku i planinama povremeno jak severozapadni vetar. Kada je u pitanju Stara Pazova, temperatura sutra od 1 do 7 stepeni. Pratili ste vesti. Ostanite i dalje u sadržaje RTV Stara Pazova.